Tuzlo moja grade moj. Pokažimo još jednom da Tuzla ima veliko srce. Ne propustite koncert solidarnosti Nedžad Salković i prijatelji. Ujedinimo se i pomozimo onima koji su preko noći ostali bez doma i svega što su imali. Posjetite humanitarni koncert čiji je kompletan prihod namijenjen ugroženom stanovništvu putem Crvenog križa Tuzlanskog kantona. Velika dvorana Bosanskog kulturnog centra Tuzla, utorak 10. juni 2014. godine u 20 sati. Ulaznice po cijeni od 5 konvertibilnih maraka možete kupiti u Bosanskom kulturnom centru Tuzla, Crvenom križu Tuzlanskog kantona i kod Seje Vilija u Tuzli. Prijatelji koncerta, Crveni križ Tuzlanskog kantona, Bosanski kulturni centar Tuzla, Akustiko band, Radio televizija Tuzlanskog kantona, Radio televizija Slon, RTV 7 Tuzla, Tuzlarije, tuzlanski.ba.